Štediš na jedinje, ti već kad ne štediš na jedinje. Kade? Alo? Kako se zove pas? Čili. Čili, je li to tvoj pas? A njihov? Ovo je njegov pas. A, to je tvoj pas. A tvoj pas kako se zove? Munja. Munja, bravo. Brz kao Munja. Koja je rasa? Lagota, pravi ime moj dom bači. A kako se ti zoveš? Ognjene. Bravo, Ognjene. Jel voliš pse? Dobar dan. Bravo. Evo, doveli smo u pečan. Dođi. Mama. Bravo, profesi. Bravo, bravo, bravo. Bravo, Bugo. Bravo. Bravo, Bugo. Prvi put ovo tu razdra. Na moja se. Ljubite vama. Pa ja ti se vrlo. Poslednje pripreme. Da. Došao kad frizera. Samo ringa tu jem tamo se namestim, a ti se gledeš tamo je. Neve, ne. A sakle koka da ulazim, mislite? Evo, 23. Dopuna. Da vidim veća dumanja. Ajde opacito, ajde opacito. E, krenut ću da mi slikam. A, slikate, ja ne vidim. Gle kuće, žine, gle kuće, a vas? Ne vidi je, ne vidi je, ali... Ovamo ga dobro se dobedi, da vidi ako može da je.
za gledanje. Djecu ili to kad vidi kao ne znam što. Da? Tako je?